Uz podršku članova, roditelja i gostiju na platou Planinarskog društva Svatovac, karate klub Sensei iz Turije je obilježio 12. godišnjicu svog postojanja, rada i djelovanja. U proteklih 12 godina ovo sportsko društvo ostvarilo je zapažene rezultate, kako na domaćim, tako i na međunarodnim takmičenjima, evropskim i svjetskim prvenstvima, što i svakako svrstava u jedno od najuspješnijih sportskih kolektiva na području naše općine. Za ovih proteklih 12 godina mogu reći da smo osvojili preko 4000 medalja. Samo prošle godine, odnosno u ovom periodu od prošle godišnjice do sada, osvojili smo preko 400 medalja na raznim prvenstvima, takmičenjima domaćim i međunarodnim, i mogu reći da smo prezadovoljni. Karate klub Sensei trenutno broji oko 120 članova u 6 sekcija: Lukavac, Prokusović, Poljice, Turija, Dobošnica i Gnojnica. Pored pomenutog, ovaj klub ima 6 trenera i 8 sudija, na što su ovom klubu posebno ponosni. Kako ističu, pokazatelji ovog kontinuiteta uspješnog rada koji je nastavljen i u ovoj godini. Prije svega, pokrenuli smo besplatnu karate školu na području čitave opštine Lukavac. Imali smo i takmičarske rezultate na federalnom prvenstvu, gdje smo mi bili domaćini u februaru mjesecu ove godine, a nedavno je i naša Lila Softić učestvovala na Evropskom univerzitetskom prvenstvu u Žavljaku u Crnoj Gori, gdje je ostvarila za nas jedan odličan uspjeh, osvojila 2 peta mjesta i u katama i u borbama. I u buduće cilj će biti, kako su istakli iz karate kluba Sensei Turija, privući što veći broj mladih ljudi te inspirisati da se bave sportom, u ovom slučaju karateom. Na kraju obilježavanja 12. godišnjice uraučene su zahvalnice prijateljima i sponzorima kluba te priznanja najuspješnijim takmičarima. U ime kluba trener Mehmet Halilović se zahvalio svima koji su bili uz ovaj klub tokom svih ovih godina, prije svega takmičarima, njihovim roditeljima, državnim institucijama, simpatizerima i prijateljima kluba koji su pomogli rad kluba sa željom i nadom da će ovaj klub nastaviti sa uspješnim radom i vrijednim rezultatima. Pomenimo i to da je za 20. septembar u Lukavcu najavljen tradicionalni turnir čiji domaćin je upravo karate klub Sensei Turija, na kojem će pored karate klubova iz Bosne i Hercegovine učešće uzeti klubovi iz Hrvatske, Srbije i Slovenije.